Kreditne kartice na prvi pogled deluju prilično jednostavno, kao malo šareno parče plastike. Izgled vara jer je tehnologija izrade vrlo komplikovana i zahtevna. Bankarska federacija je nametnula rigorozne standarde koji se moraju poštovati ako želite da se bavite ovim poslom. Kompanija Mühlbauer poseduje svu neophodnu tehnologiju i mašine za pravljanje i personalizaciju kreditnih kartica. Mühlbauer pokriva sve proizvodne procese u izradi kreditnih kartica, počevši od običnog belog plastičnog tabaka do završne personalizacije kao završnog čina izrade kartice. Kreditne kartice se prave od PVC smeše, pre svega jer je ovaj materijal savitljiv i otporan na habanje. Pre samog sečenja u poznati oblik, materijal prolazi kroz nekoliko tehnoloških procesa. Kreditna kartica se prvo štampa posebnom štamparskom tehnologijom. Nakon toga ide proces, manuelni proces sakupljanja svakog štampanog sloja i zaštitnog sloja u jednu celinu koju obično, da kažem, u jednom žargonu svi zovu sendvič. Taj sistem pojedinačnih tabaka vezuje se putem laminacije u jednu homogenu celinu da jednostavno svi ti zaštitni elementi budu sadržani u samom telu kartice, odnosno strukturi materijala. Proces laminacije je realno i završan proces izrade kartice kao homogene celine, jer svi stepeni zaštite koji su pre samog oblika laminacije postojali, ovim procesom će biti objedinjeni u jednu celinu. Tako da je laminacija najzahtevniji, najosjetljiviji i najkomplikovaniji proces u izradi samog tela kartice. Nakon tog procesa ide proces finaliziranja samog dokumenta, što znači svi ti tabaci se nakon laminacije posebnom tehnologijom seku i dobija se onaj prepoznatljiv oblik kartice. Štampa na kreditnim karticama je izuzetno zahtevna. Pored postojanosti, štampa u sebi sadrži i zaštitni element koji treba da onemogući falsifikovanje ovakvih dokumenata. Kad je pitanju štampa dokumenta, polazimo od tehnologije offset štampe, koja je jedan vid, prvi stepen zaštite u izradi ovakve vrste dokumenta. Iz prostog razloga plastična kartica, odnosno plastika, je dosta zahtevna za štampu i radi se nekonvencionalnom štampom, tako reći bezvodnom štampom. I u tom procesu izrade štampe pribegava se već posebnim stepenima zaštite.